Pratite program radio televizije Stara Pazova, slede vesti dana. Prema poslednjim podacima, koronavirusom je u Srbiji zaraženo još 48 ljudi, a od COVID-19 preminuo je još jedan pacijent. Pripremljeni ste onoliko koliko vam je snažan zdravstveni sistem, poručio je danas predsednik Srbije Aleksandar Vučić i istakao da su Srbija i njeno zdravstvo potpuno spremni za svaki novi eventualni udar virusa korona. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da očekuje velike pritiske po pitanju rešavanja kosovskog problema, te da je važno da Srbija posle izbora dobije snažnu vladu, ali da će biti lako za Srbiju sasvim sigurno neće, dodao je Vučić i ponovo istakao da će u tom procesu i Srbija morati da se pita. Ministar financija Siniša Mali izjavio je da je jutros u 7 sati počela isplata drugog dela minimalca, ukupno 31 milijarde dinara na račune 235.000 preduzeća i privrednih subjekata koji zapošljavaju 1.050.000 radnika. On je rekao da se novac automatski prebacuje na račune preduzeća i da oni već danas mogu da isplaćuju zaposlene. Govoreći o pomoći od 100 evra, on je rekao da se do jutros u 8 sati 4.280.000 građana prijavilo. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima i Sremskoj Mitrovici podneće krivične prijave nadležnom tužilaštvu protiv dvojice muškaraca zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanja u promet opojnih droga. Prilikom pretresa kuće 39-godišnjeg muškarca u Šimanovcima zaplenjeno je nešto više od 43 grama opojne droge Speed, spakovane u 33 paketića, manja količina marihuane i digitalna vaga. U pretresu stana 29-godišnjaka iz Sremske Mitrovice policija je pronašla i oduzela 33 grama marihuane i dve vage za precizno merenje. Pored toga, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici otkrili su kladionicu u jednom ugostiteljskom objektu na području grada bez rešenja Ministarstva financija Uprave za igre na sreću. Policija je privremeno oduzela 4 slot aparata, kompjuter, štampač za tikete i liste za sportsko klađenje. Protiv organizatora nelegalne kladionice biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćeno organizovanje igara na sreću. Na teritoriji Staropazovačke opštine postoje 4 industrijske zone u kojima posluju poznata imena kako stranih, tako i domaćih kompanija. Da se ulaganje u opremanje industrijskih zona u ovom kraju isplatilo, potvrđuje i vest da će u ovom delu Srema poslovati i svetski poznata kompanija iz Nemačke, koja se bavi proizvodnjom delova aviomotora. Svetski gigant stiže na srpsko tržište, i to baš u Novo Pazovu, kaže predsednik opštine Stara Pazova i dodaje da će u MTU za početak raditi oko 450 radnika. Podsetimo, prethodnih nekoliko godina značajno se ulagalo u opremanje industrijskih zona koje se prostiru na površini od oko 1.500 hektara, a usvajanje prostornog plana opštine omogućiće dalji privredni razvoj postojećih industrijskih zona. Građani Srbije će 21. juna biti u prilici da biraju sastav parlamenta na lokalnom, pokrajinskom i republičkom nivou. Za lokalne izbore sa današnjim danom proglašeno je 8 izbornih lista. Pod rednim brojem 1 nalazi se lista Aleksandar Vučić za našu decu, pod rednim brojem 2 grupa građana Šakom o 100, pod rednim brojem 3 grupa građana Pokret za opštinu Nova Pazova Ana Pejović-Stanković, pod rednim brojem 4 izbor za našu opštinu Milan Turanjanin, pod rednim brojem 5 Ivica Dačić, Socijalistička stranka Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma, pod rednim brojem 6, dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, pod rednim brojem 7, grupa građana Pokret Podunavlje i pod rednim brojem 8, lista pod nazivom Za Kraljevinu Srbiju, Darko Mačkić. Političke stranke i koalicije imaju rok do 5. juna, dakle do sutra u ponoć za podnošenje lista Republičkoj izbornoj komisiji za učešće na izborima 21. juna. Republički zavod za statistiku sprovešće probni popis poljoprivrede od 12. do 19. juna ove godine. U pitanju je popis koji se sprovodi u sklopu priprema za predstojeće popisivanje poljoprivrede naredne godine. Svi popisivači koji budu angažovani u obavezi su da prođu online obuku. Cilj probnog popisa je testiranje metodologije za predstojeći popis poljoprivrede i testiranje aplikacije za unos i slanje podataka, objavio je Republički zavod za statistiku.
Staropazovačko javno komunalno preduzeće Čistoća u subotu 6. juna nastavlja sa prolećnom akcijom odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Do 7 časova ujutru na dan odnošenja kabasti otpad treba da iznesu stanovnici Podunavlja. Iz nadležnog preduzeća podsećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i slično. Mole se građani da ne iznose šuti građevinski otpad, a zbog velike količine kabastog otpada koji je potrebno odvesti, radnici ovog preduzeća su na terenima do kasnih popodne. Žreb polufinalnih mečeva Kupa Srbije biće održan u petak u 13 sati u prostorima Fudbalskog saveza Srbije na Terazijama. U polufinale Kupa Srbije za sezonu 2019, odnosno 2020, plasirali su se fudbaleri Crvene zvezde, Čukaričkog, Partizana i Vojvodine. Datum odigravanja polufinalnih utakmica je 10. jun, dok je finale na programu 24. juna. Sutra promenljivo oblačno i nestabilno sa lokalnom pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom koji će biti intenzivniji na severozapadu zemlje kasnije posle podne i uveče. Vetar slab i umeren južni na severu povremeno i jak uveče u postepenom slabljanju i skretanju na severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 19, najviša dnevna od 22 do 26 stepeni. Usled očekivane biometeorološke situacije oprez se savetuje srčanim bolesnicima kao i osobama sa disajnim problemima. Meteoroperske reakcije u vidu glavobolje, bolova u mišićima i pada koncentracije u drugom delu dana biće u pojačanju. Preporučuje se posebna pažnja u saobraćaju. Pratili ste vesti, ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova.